Kao što smo rekli, policija od juče traga za Milošem Medenicom, kojeg nisu zatekli na kućnoj adresi, nakon što je pred Višim sudom prvostepeno osuđen na 10 godina i 2 mjeseca zatvora. Njegov nestanak otvorio je ozbiljna pitanja u funkcionisanju bezbednosnog sistema, ko je bio dužan da spriječi bjegstvo i da li su mjere nadzora bile adekvatne. Policija i Viši sud razmjenjuju optužbe, a odgovornost se preispituje i na drugim bezbednosnim adresama poput Agencije za nacionalnu bezbjednost. Dok institucije prebacuju odgovornost, ostaje nepoznato gdje je sin bivše predsjednice Vrhovnog suda i da li će neko odgovarati za ovaj propust. Više u prilogu Ivane Vlaović. Prvostepena presuda je izrečena, ali od osuđenog ni traga. Nakon što je sud saopštio da je Miloš Medenica osuđen na 10 godina i 2 mjeseca zatvora, policija ga nije našla na kućnoj adresi. Medenica je od oktobra bio u kućnom pritvoru, nakon što je pušten iz Puškog jer presuda nije donijeta u zakonskom roku od 3 godine od podizanja optužnice. Onaj ko je zadužen za sprovođenje mjere nadzora, a zakon je jasan po tom pitanju, to je uprava policije, mora provjeravati da li je ta osoba u kućnom pritvoru. Da li je ovdje neko napravio propust dan, 2, 5 ili prije, bilo bi dobro da saznamo. Iz policije kažu da takvih propusta nije bilo. Tvrde da su redovno kontrolisali da li Medenica poštuje mjere nadzora i da je u stanu zatečen dan uoči izricanja presude. Medenica pritom nije nosio nanogicu, mjeru elektronskog nadzora koju sprovodi policija. Uprava policije ne vrši konstantan fizički nadzor 24 sata nad objektom stanovanja u sprovođenju ove mjere. Ukoliko bi se ova mjera sprovodila vršenjem nadzora po principu opserviranja 24/7 stalnim nadzorom, onda bi se uprava policije izjednačila sa upravom za izvršenje krivičnih sankcija i policijski službenici bi vršili obezbjeđivanje okrivljenog lica, što nije posao uprave policije. Ipak iz Višeg suda tvrde da je upravo posao policije bio da spriječi bjegstvo Medenice. Sud je u međuvremenu izdao naredbu za raspisivanje nacionalne potjernice. Iz nevladine organizacije MANS traže od MUP-a da objavi sve zabilješke o kontroli kućnog pritvora Medenice i pitaju kako policijski nadzor nije pojačan. Ova odgovornost sa uprave policije se ne može nikako sprati, već naprosto mi moramo tražiti odgovorne ljude koji su definitivno podbacili. Pekić smatra da bi ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović i direktor uprave policije Lazar Šćepanović trebalo da podnesu ostavke. Iz policije međutim odgovaraju Višem sudu da su oni odgovorni što presuda nije donijeta u zakonskom roku. Dok je predmet vodila sutkinja Nadara Brenović od maja 2023. do decembra 2024. godine, od oko 20 zakazanih ročišta održano je samo jedno. Televiziji Vijesti predsjednik Višeg suda Zoran Radović u novembru je kazao da ne vidi osnov za pokretanje disciplinske odgovornosti protiv nje. Jovanović međutim ističe da treba jasno razdvojiti rad tog i novog sudskog vijeća kojim je predsjedavala sutkinja Vesna Kovačević, a koje je postupak značajno ubrzalo. Iako je to vijeće uspjelo za kratak period od kada im je dodijeljeno da dovede do ove faze, onda je njima je sigurno najteže palo sinoć to što policija nije na adresi na kojoj je trebao da bude u kućnom pritvoru pronašla optuženog, sad već prvostepeno osuđenog. Otvara se i pitanje odgovornosti Agencije za nacionalnu bezbjednost. Iz ANB-a poručuju da nemaju zakonska ovlašćenja za nadzor mjera u krivičnom postupku. Ipak Pekić podsjeća na druge obaveze agencije propisane zakonom o ANB-u. Ima u članu 6 u zakonu o Agenciji za nacionalnu bezbjednost je propisano da ista Agencija za nacionalnu bezbjednost vodi računa o suzbijanju organizovanog kriminaliteta, a ovo je definitivno presuda koja je vezana za organizovani kriminal, stvaranje organizovane kriminalne grupe i visoke korupcije. Vrlo jasno organizovani kriminal je bacio rukavicu službama bezbjednosti po ko zna koji put. Miloš Medenica nepravosnažnom presudom oglašen je krivim za formiranje kriminalne organizacije, krijumčarenje, protivzakoniti uticaj putem pomaganja, kao i za sprečavanje dokazivanja. I njegova majka, bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica, osuđena je na 10 godina zatvora zbog protivzakonitog uticaja koji je vršila tokom mandata. Njoj za razliku od Miloša nije određen pritvor, već joj je zabranjeno napuštanje Kolašina i oduzet pasoš.